Pregled sportskog vikenda počinjemo sa košarkom. Druga regionalna liga Zapad, 13. kolo. Koč Polet Kraljevo, 75-93. Poraz košarkaša Goča od ekipe iz Kraljeva, koja je na prvom mestu, koja ima samo jedan poraz i želi viši rang. Goč je na petoj poziciji, 6 pobjeda i 7 poraza. Odbojka. Među regionalna liga, 10. kolo. Sportissimo, Župa Aleksandrovac, 0-3. Mlađe kategorije, među regionalna liga za pionirke, 3. kolo, imali smo duel dve ekipe iz Vrnjačke Banje. Sportissimo, Vrnjačka Banja, 3-0. Lepa prilika da vidimo vrnjačku odbojkašku mladost. Fudbal. Ženski fudbalski klub Kraljica Marija učestvuje na finalnom turniru pod nazivom Futsal za seniorke. To je pilot program koji je održan u Kragujevcu, u hali Jezero. 4 ekipe su učestvovale. Kraljica Marija, Ekonomac Kragujevac, Topola i Mačva Šabac. Kraljica Marija osvojila je 3. mesto i dobili su i bronzanu medalju. Fudbalski klub Vrnjačka Banja sa 3 selekcije učestvuje ovog vikenda u okviru zimske 7 lige. 2012. godište, 2 meča i 2 pobjede. Vrnjačka Banja, Kiker Kraljevo 4-1 i Vrnjačka Banja, Trstenik 3-0. 2015. godište, 2 meča sa ekipom Vuk Paraćin, 1 nerešena, 3-3 i 1 pobjeda, 8-0. 2013. godište, 2 ekipa, 1 nerešeno sa Poletom i 1 poraz od Karađorđa. Vrnjački srpskoligaš, fudbalski klub Real iz Podunavaca, priprema se za proći deo prvenstva i odigrali su i 3. kontrolnu utakmicu. Jagodina, Real, 0-0, a fudbaleri Reala od srede odlaze na pripreme u Kučevu. Džudo. U Beogradu, u hali Šumice, održano je prvenstvo Srbije u džudovu za kadete i kadetkinje. Džudo klub Goč imao je 2 predstavnika. Mlada Teodora Đorđević, plus 70 kg kategorija, osvojila je 5. mesto i dobila je diplomu. U meču za medalju poražena u jednoj izjednačenoj borbi. Mladi Luka Simić, 81 kg, poražen u prvom kolu. I za kraj, rukomet. Rukomet i klub Goč Merkur priprema se za drugi deo prvenstva i odigrali su i drugu kontrolnu utakmicu i ostvarili pobjedu. Župa Aleksandrovac, Goč Merkur, 24-38. A već u petak i subotu Goč Merkur učestvuje na memorijalnom turniru u Vrbasu. A mi ćemo u petak najaviti novi sportski vikend.